Salomon Sonic 4 Balance cestovna tenisica usavršena je najnovijom amortizacijskom tehnologijom OptiVibe, kako bi se prigušile neugodne vibracije, ali bez žrtvovanja povratka energije. Opremljena je da bude gipka i odskočna, ali i meka. Donji potplat čini već poznata Salomonova tehnologija ContaGrip, koja omogućuje optimalno prijanjanje na različitim podlogama. Gornjište odlikuje povećana prozračnost i udobnost s još mekšom mrežicom i unutrašnjošću. SensiFit tehnologija dodatno obgrljuje stopalo i pruža vrhunsko prijanjanje od srednjeg dijela stopala do klasičnog sustava vezanja. Ako tražite tenisicu za treniranje koja beskompromisno pruža amortizaciju i potporu, Salomon Sonic 4 je tenisica za vas. Namijenjena je za trkače s neutralnim stopalom, ali dobar će izbor biti i svim početnicima koji još ne znaju što im najbolje odgovara.